otvaram zasedanje u krivičnom predmetu broja 72K046070023K protiv optuženog Milorada Dodika, kojeg optužnica, pitat ćete poslije, obzirom da su pravila da se sudija ne prekida dok govori. Biće vam dozvoljeno samo da uvodni dio završi. Kojeg optužnica tužiloštva BiH tereti za krivično djelo neizvršavanje odluka visokog predstavnika iz člana 203a stav 1 krivičnog zakona Bosne i Hercegovine u vezi sa članom 29 i 54 istog zakona. Na današnje ročište su pristupili za tužiloštvo Bosne i Hercegovine Gordana Bosilić, tužiteljica Niveska Nevčev. Dobar dan, tužilac Nervin Ćosić. Hvala vam lijepo. Optuženi Milorad Dodik je pristupio, branilac optuženog Goran Bubić, advokat iz Banja Luke. Hvala. I konstatujem prisustvo pravnog savjetnika. Anton Obilo, pravni savjetnik. Hvala lijepo. Konstatujem da su ispunjene zakonske pretpostavke za održavanje glavnog pretresa. Ročište se snima audio-video tehnikom, izvorni zapisnik je tonski zapis. Za dalje postupanje u ovom predmetu, kao sudija pojedinac, određena sam ja, sudija Sena Uzunović. Tužiloštvo i odbrana je upoznato da su zahtjevi odbrane za izuzeće sudija Zorana Božića, Vesne Jasenković, Šabana Maksumića, Darka Samadžića, Hilme Vučinića, Ređiba Begića, Minke Kreho i sudije Strika Mirsada, koji je do sada bio postupajući sudija u predmetu, odbijeni na općoj sjednici suda Bosne i Hercegovine. Međutim, sudija Strika Mirsad, i upravo dajem objašnjenje optuženom ko sam ja, sudija Strika Mirsad je u maju ove godine ide u penziju. U međuvremenu će koristiti godišnje odmore iz prošle i tekuće godine, tako da je iz tih razloga sudija Strika Mirsad zatražio presignaciju predmeta na drugog sudiju, da ne bi došlo do odugovlačenja ovog krivičnog postupka. Nakon provedene ustaljene procedure u sudu Bosne i Hercegovine, presignacija predmeta je izvršena, i to na mene, u petak 2. februara 2024. godine. Tužilaštvo Bosne i Hercegovine je dana 22.8.2023. godine u predmetu T20.0KT.0024163.23. podiglo optužnicu i proslijedilo je sud Bosne i Hercegovine sudiji za prethodno saslušanje i ta optužnica je podignuta protiv Milorada Dodika i Miloša Lukića na osnovu odredbi člana 35 stav 2 tačka i člana 226 stav 1 i člana 227 Zakona o krivičnom postupku Bosne i Hercegovine. Tužiteljice, pročitajte optužnicu u dijelu koje se odnosi na optuženog Milorada Dodika. Na ročištu 17.1.2024. godine sud BiH donio rješenje o razdvajanju postupka u odnosu na drugo optuženog Miloša Lukića. Radi zapisnika tužilaštvo navodi da je time razdvojen postupak u odnosu na Lukića, te se današnje čitanje i navode optužnice na ročištu odnose na optuženog Milorada Dodika koji je danas prisutan u sudnici i koja je optužnica potvrđena 11.9.2023. godine. Sljedeća optužnica protiv Milorada Dodika sa ličnim podacima navedenim u optužnici da je u vremenskom periodu od 1.7.2023. godine do 9.7.2023. godine u Banja Luci Milorad Dodik i Miloš Lukić, svjesni i znajući da je visoki predstavnik za Bosnu i Hercegovinu Kristijan Schmidt donio odluku kojom se sprečava stupanje na snagu zakona o neprimjenjivanju odluka Ustavnog suda Bosne i Hercegovine broj 14/23 od 1.7.2023. godine, koji zakon je Narodna skupština Republike Srpske usvojila na 8. posebnoj sjednici održanoj 27.6.2023. godine i odluku kojom se sprečava stupanje na snagu zakona o izmjeni zakona o objavljivanju zakona i drugih propisa Republike Srpske, broj 15/23 od 1.7.2023. godine, koji zakon je Narodna skupština Republike Srpske usvojila na 7. posebnoj sjednici održanoj 21.6.2023. godine, sa kojima su prethodno bili upoznati i protivno tome preduzimanje službene radnje u cilju nastavka zakonodavnog postupka,
a ne primjenjujući ne provodeći navedene odluke visokog predstavnika. I to, Milorad Dodik kao službena osoba institucije Republike Srpske u svojstvu predsjednika Republike Srpske, koristeći ovlasti propisane članom 80 stav 1 tačka 4 Ustava Republike Srpske, službeni glasnik Republike Srpske broj 21/1092, 28/1994, amandmani 26-43, oni su u rimskom, ja ih navodim u tim brojevima, 8/1996, amandman 44-51, 13/1996, amandman 52, 15/1996, ispravljen 16/1996, amandman 53, 21/1996, amandman 54-65, 21/2002, amandmani 66-99, 26/2002, ispravka 30/2002, ispravka 31/2002, amandmani 93-98, 69/2002, amandmani 99-103, 31/2003, amandmani 104-105, 98/2003, amandmani 106-112, 115/2005, amandmani 114, 117/2005, amandmani 115-121 i 48/2001, amandman 122 i službeni glasnik Bosne i Hercegovine broj 73/2019, odluka Ustavnog suda BiH, donio ukaz o proglašenju zakona o izmjeni zakona o objavljivanju zakona i drugih propisa Republike Srpske broj 01-020-3382/23 od 7.7.2023. godine na način da isti svojeručno potpisao koji zakon je usvojila Narodna skupština Republike Srpske na sjednici održanoj 21.6.2023. godine i na taj način ne primjenjujući ne provodeći odluke visokog predstavnika Kristijana Šmita broj 15/23 od 1.7.2023. godine, koja odluka je stupila na snagu tog datuma, a kojom se obustavlja zakonodavni postupak donošenja navedenog zakona, kao i ukaz o proglašenju zakona o neprimivanju odluka Ustavnog suda Bosne i Hercegovine broj 01-020-3396/23 od 7.7.2023. godine, koji zakon je usvojila Narodna skupština Republike Srpske na sjednici održanoj 27.6.2023. godine i na taj način ne primjenjujući i ne provodeći odluke visokog predsjednika Kristijana Šmita broj 14/23 od 1.7.2023. godine, koja odluka je stupila na snagu tog datuma kojom se obustavlja zakonodavni postupak donošenja navedenog zakona, a koje odluke visokog predstavnika su objavljene u službenom glasniku Bosne i Hercegovine broj 47/23 od 7.7.2023. godine, iako je bio svjestan da su odluke visokog predstavnika u Bosni i Hercegovini obavezujuće u skladu sa ovlašćenjima koja su mu data članom 5 aneksa 10 općeg okvirnog sporazuma za mir u Bosni i Hercegovini i članom rimsko 2 tačka rimsko 1d navedenog sporazuma, a u sve u namjeri da se navedene odluke visokog predstavnika za Bosnu i Hercegovinu ne primjene i ne provedu, obzirom da je za primjenu i provedbu ovih odluka bilo potrebno uzdržavanje od daljeg zakonodavnog postupanja, nakon čega je prvo osumnjičeni navedene ukaze proslijedio javnu ustanovu službeni glasnik Republike Srpske radi njihove objave i potom stupanja na snagu navedenih zakona, a koje je posljedice htio. Dakle, osumnjičeni, a sada optuženi Milorad Dodik kao službena osoba institucije Republike Srpske nije primijenio i proveo odluke visokog predstavnika za Bosnu i Hercegovini, čime je osumnjičeni, a sada optuženi Milorad Dodik po tačkom 1 optužnice počinio krivično djelo neizvršavanja odluka visokog predstavnika iz člana 203a stav 1 Krivičnog zakona Bosne i Hercegovine u vezi sa članom 54 istog zakona. Službeni glasnik BiH broj 3/03/32/03/37/03/54/04, 61/04, 30/05, 53/06, 55/06, 32/07, 8/10, 47/14, 22/15, 40/15, 35/18, 46/21, 31/23 i 47/23. Tužiteljice, ukratko navedite na kojim to dokazima zasnivate tu tvrdnju i tu optužbu. Jesu to dokazi koji su navedeni u samoj optužnici ili imate nešto šire da kažete? Moja kolegica Nives će o tome da govori. U redu.
Izvolite, tučeljice. Koji su dokazi na kojima zasnivate te tvrdnje u optužnici? Časni sude, tučeljstvo svoje tvrdnje iz optužnice zasniva na dokazima koji su navedeni u samoj optužnici, znači koji su predloženi u optužnici. Dobro, u redu. Hvala vam. Optuženi, vi za ovaj sud do kraja ovog postupka, kao i svi ostali, ste nevina osoba. Prezumpcija nevinosti odnosi se na svakog optuženog, pa tako i na vas. Dok se i ukoliko se eventualno suprotno ne dokaže. Teret dokazivanja je na tužilaštvu. I to je ono što je dobro poznato vašem braniocu, a posebno vašem pravnom savjetniku. Sud, dokle god u sudskom spisu egzistira optužnica tužilaštva, nema niti ovlaštenja, niti mogućnosti da donese bilo kakvu odluku po pitanju te optužnice dok se ne okonča glavni pretres. To je ono što sam vam željela reći nakon vaših tvrdnji zašto sud ne obustavi nešto. Branioče, hoćete li vi iznositi koncept odbrane obzirom da po ZKP-u to nije vaša obaveza, nego je diskreciono vaše pravo da li hoćete ili nećete. Znači, koncept odbrane. Poštovani sud, mi planiramo iznijeti koncept odbrane upravo iz razloga što ovdje nije ni bilo istrage. Tako da je tužilaštvo teret dokazivanja u suštini prebacilo na odbranu. Umjesto da provjeri odbranu branjenika. Vi znate da pravila nisu takva da ih razumiju samo pravnici. Pravila su jednostavna. Da osumnjičeni iznosi svoju odbranu. Da tužilaštvo provjerava tu odbranu. I ako ne sluši odbranu, da se odbrana prihvata. Mi to nismo imali u ovom slučaju. Dakle, s obzirom na navedeno, plan je da iznesemo uvodne riječi i da čak, što nije uobičajeno, da iznesemo detaljan plan izvođenja dokaza. Pa možda da ne bi, da kažem, bilo kakvog upadanja ili nešto, jel nam dajete neko vrijeme na raspolaganju unaprijed da mogu to odati? Koliko vam vremena treba? Trebam do pola sata. Izvolite. Hvala. Ono što želim da kažem na samom početku jeste da mi ovdje vidimo jednu netipičnu situaciju. Poštovani sudija, ja radim 42 godine. Nikad nisam, i bili su i ozbiljni predmeti, i slučajevi, nikad nisam vidio da jednu optužnicu zastupa četvoro tužilaca. I još imamo ovdje pomoćnički ešalon. I logično je da mi sad upitamo zašto je to tako. Zašto? Zato što žele da laž predstave kao istinu. Mi kao pravnici dobro znamo razliku između laži i istine. I laž se ne može predstaviti kao istina taman da sjedi i čitavo tužilaštvo.